dogovora u dijalogu Srbije i Kosova. Evropska unija 14. decembra Srbije otvara klaster Zelena agenda. Olaf Scholz izabran za kancelara Nemačke. Vreme sutra na oblačenje s kišom, na višim planinama i snegom, temperatura do 10 stepeni. A u nastavku emisije poslušajte, pored ostalog, savjetnik predsjednika Sjedinjenih Država Joe Bidena za nacionalnu bezbednost Jake Sullivan rekao je posle videokonferencije predsjednika Bidena i Putina šta će uslediti ako Rusija nastavi invaziju na Ukrajinu. On je direktno rekao predsjedniku Putinu da ako bi Rusija nastavila invaziju na Ukrajinu, Sjedinjene Države i njihovi evropski saveznici odgovorili snažnim ekonomskim merama. Čućete i da je na YouTube-u pokrenut prvi romski podcast u Srbiji, Mahala News, voditelj Dragan Stanković. Hoćemo da dovodimo ljude koji mogu da pričaju i o kulturi i nekim ali isto tako hoćemo da dovodimo nerome koji su prijatelji Roma, koji imaju da pošalju neku dobru poruku. To su samo kraće izvodi iz emisije pred vama. Ostanite uz radio Slobodna Evropa.